Evropski dan parkova 24. maj obilježen je u okviru projekta Inovativni model participativnog upravljanja zaštićenim pejzažom Konjuh. Naravno da je cilj da se zaštićeni pejzaž Konjuh promoviše na evropskom nivou, ali prvenstveno cilj ovog današnjeg događanja je da se ljepote i bogatstva zaštićenog pejzaža Konjuh pokažu i lokalnom stanovništvu, jer bi oni trebali da budu ti koji će nastaviti sa promocijom tih kulturnih, historijskih i prirodnih vrijednosti ovog područja. Mislim da ovo daje mogućnosti za održivost u dugom za jedan duži period, s obzirom da su ovdje otvorene mogućnosti da se kreiraju neke nove rute, turističke rute, da se počne raditi sa prirodno-naturalističkim turizmom i da se krene sa povećanjem broja stranih turista koje će doći ovdje, što će svakako doprinijeti i ekonomskom osnaživanju ove zajednice. Implementaciju projekta, pored ostalih, podržali su vlada Tuzlanskog kantona i općina Banovići. Svakako treba istaći da je Tuzlanski kanton sada postao prepoznatljiv kao turistička destinacija, a zaštićeni pejzaž Konju i ove akcije i ove organizacije i ovo sve što se dešava u zaštićenom pejzažu Konju će nam upotpuniti, znači, sliku, turističku sliku na Tuzlanskom kantonu. I danas možemo govoriti o velikom broju turista, o velikom interesu za ovaj region, za ovo područje. A kada ovaj projekat kojeg sada rade ljudi iz Italije bude završen, on će još više, da kažemo, obezbijediti podataka o prirodi, o flori, o fauni, onda će tu dolaziti ljudi od nauke, od struke da se malo time bavi, jer ima se o tome šta reći. Evropski dan parkova obilježava se od 1909. godine, kada je u Švedskoj osnovan prvi evropski park. U Bosni i Hercegovini je trenutno zaštićeno 28 područja, od kojih 4 rezervata, 3 nacionalna parka, 12 spomenika prirode i 5 zaštićenih pejzaža.